Bom! Na malom Kalemegdanu odjeknula bomba. Zvezda dovela brutalno pojačanje. Stigao bivši igrač Real Madrida. Večeras je na malom Kalemegdanu eksplodirala prava bomba, pošto su crveno-beli doveli veliko pojačanje. Naime, novi košarkaš Crvene zvezde je Amerikanac Trey Tompkins, koji igra na poziciji četvorke. Vredi napomenuti da su Los Angeles Clippersi izabrali Tompkinsa kao 37. pika na draftu 2011. godine, a on je 2 godine igrao u NBA. Upisao je 24 nastupa u dresu Clippersa, ali nije igrao na očekivanom nivou, pa je 2014. potpisao za Nižnji Novgorod. Nakon toga je prešao u Real, a sa madridskim velikanom osvojio je Evroligu 2018. godine. U najelitnijem košarkaškom takmičenju Evrope odigrao je 92 utakmice uz prosek od 9 poena, 5 skokova i 1 asistenciju.